poslaničkih grupa želi da zatraži obaveštenje ili objašnjenje u skladu sa članom 287. Reč ima narodni poslanik Samir Tandir. Hvala, poštovani predsedavajući, koleginice i kolege narodni poslanici, građanke i građani, moje pitanje je upućeno Ministarstvu za zaštitu životne sredine, a tiče se, znači, da li su i ako jesu, kada su nadležne inspekcije ministarstva kontrolisale rad peletara u Novom Pazaru i u Prijepolju, da li iste koriste adekvatne filtere i da li ih redovno servisiraju? Ovo je jedna slika iz te peletare, šta ona uzrokuje u Novom Pazaru. Stranka Pravde i pomirenja ne bavi se ad hoc ekologijom, niti smo se počeli baviti ekologijom onog trenutka kada nam nadležne institucije nisu dale dozvolu za malu hidroelektranu. Bavimo se ekologijom suštinski, sistemski, zbog interesa svih građanki i građana koji u našoj zemlji žive, a posebno sa dijela naše zemlje odakle dolazim, znači sa prostora Sandžaka. I rahmetli predsjednik Muamer Zukorlić i drugi članovi stranke i ja smo ponosni što smo 2010. i 2011. godine zaustavili izgradnju hidroelektrana koje je kanadska kompanija Rev Capital iz Kanade pokušala da izgradi kod Brodareva na rijeci Lim, i to je dokaz naše suštinske borbe, ne zbog interesa, ne glumeći neki nevladin sektor, zbog grantova iz inostranstva, već zato što su to građanke i građani Prijepolja i Brodareva, ali cijelog Sandžaka u tom trenutku to tražili od nas. Sada pokrećem pitanje ovih peletara. Zašto? Zato što je cijena peleta na istorijskom visokom nivou, zato što vlasnici ostvaruju enorman profit, to je sve okej, to je dobro, ali zahtijevam da se dio tog profita, znatan dio, uloži u zaštitu životne sredine. Svaka čast ministarstvu, ono zaista temeljno, suštinski, sistemski radi, rešavaju se nesanitarne deponije, mijenjaju se kotlovi, uvode se i grade se toplane na biomasu, to je sve nešto što je dobro, ali dio odgovornosti mora da pokažu i privrednici, pogotovo oni koji zarađuju, ostvaruju enorman profit, i ovo što svaki dan imamo prilike, pogotovo u Novom Pazaru da gledamo, ali u Prijepolju gdje snijeg više nije bijel nego žut, gdje se fasade uništavaju, gdje se automobile svoje ne možete da prepoznate, e onda se postavlja logično pitanje šta mi udišemo. Zato zahtijevam da mi ministarstvo da jedan odgovor, da vidimo kakvi se filteri koriste, da li oni se redovno servisiraju, da li ih inspekcije redovno posjećuju ove privrednike, jer zaista ono što možemo vizuelno da vidimo izgleda strašno, a podsjećam da je Novi Pazar grad koji spada u grupu najzagađenijih gradova, i to nije uzrok samo gradska toplana ili ne znam ugalj i mazut koji se koriste za ogrjev, već i ove peletare zaista proizvode jedan veliki haos. Drugo pitanje za Ministarstvo za zaštitu životne sredine tiče se šta će preduzeti zbog divlje gradnje u kanjonu rijeke Mileševke, koja je specijalni rezervat prirode klisura rijeke Mileševke. Bilo kakva gradnja, pogotovo divlja gradnja, u koritu rijeke je zabranjena i zakonom, ali i zdravom logikom. Onog trenutka kada imate bilo kakve objekte u koritu, onog trenutka kada nivo vode poraste, imat ćemo nesagledive posljedice u vidu poplava. To je nešto što ne smijemo dozvoliti. Mora se ispitati da li za postojeće objekte imaju dozvolu, ako imaju dozvolu da vidimo ko im je to dao.
To je slučaj oko koga zaista nećemo praviti nikakve trule kompromise, niti ćemo se praviti slijepi kod očiju. Znači, u ovom specijalnom rezervatu nemoguća je bilo kakva gradnja, pogotovo nekakvih hotela, ugostiteljskih objekata i tako dalje. Tako da zahtijevam jedan detaljan odgovor. Ja vjerujem u rad ministarstva, ali oni moraju da povedu računa šta rade njihove kolege na nižim nivoima, otprilike na nivou Užica i Kraljeva. Hvala vam.